Ja kažem, ne mogu da to. Evo. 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 Evo
Thank you.
Ti pomoći, ti što si mati. Čova ti jedni, ja ću ga sviku na pola puta da bi prošao, mamu ti jede. Jedu ženu, mamu ti jede. Čova ti jede. I kada te mojmo ne jeda? Nećemo ne tamo. Thank you.
Thank you.
Hayır, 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 h
Nova promjena rezultata, domaći tim je poveo sa 2-0.
Gostujućeg fudbalera Marka Ćulića sa brojem 18 zamenio je Veljko Mladenović sa brojem 88. Thank you.
Žuti karton u ekipi Tekstilca dobio je igrač sa brojem 27, Nikolić Stefan. Levo, levo!
Nova javna opomena za domaći tim, ovoga puta požutio je igrač sa brojem 14, Leontije Vasić. Sjenica ima prednost i vodi rezultatom 2:0.
Počelo je drugo poluvreme utakmice osmog kola Mozart Bet prve lige Srbije između Tekstilca i Grafičara. Nakon prvih 45 minuta domaći tim vodi rezultatom sa 2:0. Strelci za domaćina bili su Sredović u 23. minutu i autogol gostujućeg igrača Vladimira Petrovića u 31. minutu meča. Beležimo jednu zamenu domaćem timu. Umjesto Ivana Davidovića sada je na terenu igrač sa brojem 17 Miloš Zekić. Isto tako zamena kod gostiju Jovana Šljivića sa brojem 7 zamenio je igrač sa brojem 19 Strahinja Stojanović. Sastav ekipa Tekstilac, braće Vuković Marijanović, Stanković Stojanović Princ, Vasić Sredović Zufić, umjesto Davidovića Zekić i Stefan Nikolić. Sastav ekipe Grafičara, Buteša umjesto Šivića, na terenu je Stojanović, potom Jatović, Petrović, Vasiljević umjesto Ćurića, na terenu je 88 Ajdar Ognje, potom Nedeljković, Jovanović, Lukičević, Radović i Maksimović. Glavni sudije utakmice Ljubiša Borisaljević iz Ivanjice, kome pomažu Nebojša Savić i Milan Nedeljković, u bolica su iz Užica. Četvrti sudija Aleksandar Lukić iz Valjeva,
delegat meča Nova Kostelešević, dok je kontrolor suđenja Zdravko Savić. Novi žuti karton za ekipu Teksilca ovoga puta, požutio je igrač sa brojem 4 Marko Luković. Come on, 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 come on
šta se dešava. Da, ovdje je sad počela, ovdje je bilo malo pa stalo. Šta će biti, to će biti od njega. Ona jedna! Ili bit će i konca sve. Ne znam šta da radim, da ovo je dobro. Ja ću te! Da, ne znam šta da radim, vredi. El vredi da idem ili ne, šta da radim. Pa da, pa da. Javit ću ti, javit ću. Pa da, pa da. Važi, važi, javit ću. Javit ću ti. Ajde. Važi, važi. Da, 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 važi. 2-0. Još jedna zamjena u ekipi grafičara, Jovana Mijatovića. Zamenio je Veljko Mladenović sa brojem 99. Thank you.
Žuti karton u ekipi Teksilca dobio je kapiten tima Dejan Stanković. Javna opomena za domaće igrače, ovoga puta žuti karton dobio je igrač sa brojem 9 Princ. Thank you.
prvi žuti karton za goste dobio je kapiten tima Filip Vasiljević. Još jedna zamjena u ekipi grafičara Vladimira Petrovića sa brojem 10 zamenio je Milenko Mijatović sa brojem 11.
Treći pogodak ovog puta postiže Miloš Zekić sa brojem 17. 71. minut meča, 3:0 za domaći tim. Thank you.
Bravo! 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 Brav
protiv Kristinca, još jedan gol. Strelac je igrače sa brojem 9, Prince Laki. Biće i dvostruka zamjena u domaćem timu, vidit ćemo ko će napustiti teren. To je kapiten Stanković. U domaćem timu su Miloš Zličić sa brojem 2 i Đorđe Jovanović sa brojem 18. Oni su zamenjali kapitena Stankovića i devetku Prince Lakija. Još jedna peta po redu zamena u domaćem timu, Marka Lukovića sa brojem 4, menja Veljko Dinković sa brojem 3. Thank you.
Biće 3 minuta sudijske nadoknade, kako je pokazao četvrti sudija Aleksandar Lukić iz Valjeva. Thank you.
Značaju kraj utakmice, dakle u osmom prvenstvenom kolu ekipa Tekstilca je savladala Grafičar iz Beograda rezultatom 4:0 pogodcima Sredovića i autogol Vladimira Petrovića u prvom poluvremenu. U drugom delu strelci su bili Zekić i Princ za ekipu Tekstilca. Naredno kolo na programu je 27. septembra. Ekipa Tekstilca tada gostuje na Karaborbi, lidero na tabeli ekipi OPK Beograda, a narednog vikenda u Odžake dolazi Kolubara iz Lazareca. Sve čestitke domaćinu na još jedne pobedi. Come on.